kompaniju Unipromet DOO. Osnovao je gospodin Milisav Novičić u Čačku, a osnovna delatnost kompanije je proizvodnja i ugradnja saobraćajne opreme. Lepeza proizvoda uključuje različite sisteme čeličnih zaštitnih ograda, žičanih ograda, reflektujućih, apsorpcionih i transparentnih panela za zaštitu od buke. Takođe, kompanija proizvodi i šarne cevi u okviru dve fabrike i sopstvenog pogona za toplo cinkovanje. Pored osnovnog poslovanja, kompanija Unipromet danas poseduje i dve solarne elektrane. Biti preduzetnik za mene znači da od ideje i želje stvarate nešto u čemu želite da uspete i da vidite rezultate svoga rada. Više od polovine svojih proizvoda porodična kompanija Unipromet plasira u 23 zemlje. Danas Unipromet broji više od 450 zaposlenih i ističe se po jasno uspostavljenom sistemu korporativnog upravljanja u kompaniji gde su trenutno uključene tri generacije porodice Novičić.